Preko 600 nezaposlenih, ali i osoba koje bi htjele da promene sadašnji posao, posjetilo je sajam zapošljavanja u okviru 15. regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi. Uputili su me iz Biroa za zapošljavanje da će biti sajam. Ja nisam ni znala, iskreno rečeno, nemam posao trenutno, pa sam htjela da vidim da li je moguće da uspostavim neke nove kontakte. Šta biste htjeli da radite? Ja sam radnik u administraciji. Na sajmu je ove godine bilo 23 poslodavaca koji su iskazali potrebu za skoro 800 slobodnih radnih mesta. Učestvovale su domaće i strane, kako velike kompanije, tako i manja privatna preduzeća, tražeći najviše radnika u proizvodnji, radnike na CNC mašinama, inženjere, trgovce, ali i za druge pozicije. Došli smo na sajam zapošljavanja u nadi da ćemo pronaći, nezaposlene i, da kažem, mlađu radnu snagu bez iskustva. Njima pretežno pružamo, da kažem, podršku trenutno. Kadar koji tražimo je iz mašinskih struka, tehnolozi, kontrolori kvaliteta, pogonski inženjeri. Najviše pozicija koje su tražene jesu upravo na poziciji proizvodnog radnika. Trenutno nam je potreban i menadžer u prodaji, jer smo mi i to za ino prodaju, jer smo mi uglavnom izvozno orijentisani kao firma, a radimo za domaće tržište. Ovi poslodavci često oglašavaju slobodna radna mesta gde nisu striktno vezana za neki obrazovni profil. I sem, naravno, ovih slobodnih mesta koja su danas na sajmu, naša ispostava Stara Pazova posreduje za ogroman broj poslodavaca i zaista veliki broj slobodnih mesta za sve obrazovne profile se nudi tokom cijele godine u ovoj opštini. Nacionalna služba za zapošljavanje prati efekte sajma. Zadovoljni su ovogodišnjim odzivom i ističu da prema njihovoj evidenciji veliki broj ljudi veoma lako dođe do posla i upravo vrlo brzo nakon ovog sajma počinje da radi.